Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je izjavio da je situacija duž linije konfrontacije na istoku Ukrajine postala ozbiljnija, jer je Rusija uvela dodatne trupe u borbene aktivnosti. Ruske trupe su opkolile Bahmut, gde se vode borbe za kontrolu nad gradom i ključnim saobraćajnicama za snabdevanje ukrajinskih snaga, preneo je Reuters. Tri osobe povređene su u ruskom napadu na Harkov. Rusi planiraju da za 2-3 meseca zauzmu celu oblast Donjecka, kaže Aleksej Arestović, bivši savjetnik kabineta predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog. Mislim da to neće uspjeti, ali očigledno ne možemo da izbjegnemo neke nevolje, rekao je Arestović na Fejgin uživo. Prema njegovim rečima, u naredna 2 mjeseca vodit će se krvava borba. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.